ono što smo se dogovarali, mi to pokušavamo riješiti, došli smo do ugovora o kupoprodaji ili dodjeli zemljišta općinskoj vladi Unsko-sanskog kantona, bi bez koji da se zahvali, da su uzeli zemljište od općine Bihać, vrijednost tog zemljišta je 700.000 konvertibilnih maraka, to za općinu Bihać znači puno, s aspekta financija. Dogovorili smo se da se plaća u 12 jednaki rata, 12 jednaki obroka, jer je vlada Unsko-sanskog kantona izdvojila u svom budžetu za ovu godinu nekih 200.000 konvertibilnih maraka. Svaka investicija u gradu Bihaća bitna, sad ako uzmete da će sud dobiti bolje uvjete, a hoće da je to ulaganje u pravosuđe što je trebalo, što treba raditi, što je trebalo raditi, i naravno sa financijskog aspekta da je to investicija koja bi trebala biti cirka 1.700.000 do 2.000.000 eura, to je gotovo 4.000.000 maraka, ako još uspijemo da kroz te tenderske procedure koje će provoditi Visokosudsko tužilaštvo vijeće, bi bilo dobro da to dobiju bihaćke firme da rade, onda to znači puno, i ovo je značajno što ćemo dobiti, ako Bog da, za godinu, dvije dana, ne znam tačno koji je rok da se izgradi, ali ono što je općina trebala uraditi, mi smo uradili, i naravno sve što u buduće bude trebalo uraditi, mi ćemo uraditi u interesu grada Bihaća, ovog kantona i građana općine Bihaća. Pa ovo je prvi put da je jedan ministar pravosuđa se izborio u vladi da se investira u ovakve investicije, jer obično politika voli investirati u bilo što drugo, osim u ono što kažem što nije politički profitabilno. Mi smo se odlučili da je ovo profitabilno za građane ovoga grada i ovog kantona. Zahvaljujem se načelniku općine i općinskom vijeću koji su ekspresno, znači za 20 dana, završili svu proceduru dodjele. Zahvaljujem se ministru Mamontovu na upornosti i želim da kažem da je i ovo znak da kad je pitanje interesa ovog grada i ovih građana iz kojeg smo ponikli načelnik općine i ja i ministar Mamontov, da politika ne igra nikakvu ulogu, da mi izgrađujemo svoj grad, svoj kanton, a što bude bolje našim građanima, ima nama će biti bolje, jer oni to nama znaju cijeniti. S druge strane, važno je kazati da je ovo jedna podrška pravosuđu da rade objektivno, bez pristrasnosti, bez utjecaja bilo koga, da rade što bolje mogu, da bi ovoj državi niko ne bio iznad zakona i da bi svi bili, da kažem, podređeni poštivanju zakonskih propisa.